بسم الله الرحمن الرحيم. I peto, men ulhim e nafaka lem juhrim në khalif. Ako Allah te motivira da delish, jo, mnogo važno. Neko je që mnogo deli čovjek. Neko ima mnogo ne delish. Vidi, Allah, vika me to Allah, men ulhim e, komu Allah mu vsadi u srce da deli, mu go otvori oči, mu go trne perde pred oči, mu stavi mu deka eden den će umre. I deka ona što go pravi na dunja, to će li se pred nego. Men ulhim en nefaka, lem juhrim al khalf. Kogo Allah go instalira, go motivira, go inspirira da deli. Da zne deka Allah mu zagarantiral nadomest. Što je nadomest? Da zne deka ona što će go napravi, Allah od druga strana će mu go nadoknadi, će mu go nadomesti. Pošto Allah vo Kur'an veli, وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يَخْلُفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. I vi nema nešto da podelite za Allah, a Allah da ne bi go nadomesti, bideći Allah je najdobar snabduvač, najdobar rzak, onaj koji najdobro dava.